Efendija je proučio tsunami i dobu, pod navodnicima. Ako juče je bila oluja, vi ste danas tsunami! Ovako se odgovara! Majka koja je uručila, gledao sam majku, ovim očima. Oni su meni sliku njegovu dali. A vi ste naša slika! I k tebe ti sam približio se kijametski dan. Prozvao je ulemu i doktore sve. Uspavali smo se. Ovaj odred, ovaj čovjek ovdje, veliki čovjek, pogleda jednim okom kako jedan alim sa Ahmedijom izađe i pita se iznutra gdje li će. Je li to neki problem? Kaže Hazreti Alija, lijeumel amel uagaden al hisab, danas su djela, sutra je polaganje računa. Večeras ljudi umiremo. Ljudi, jeste li svjesni da večeras umiremo? Sutra je naš kiamet. Sutra je kiamet, ko umre, sutra mu je kiamet, šta čekamo? A pejgamber nas poziva. Pa kaže, ostavljam vam dvije stvari, inni tarikun, ja vam ostavljam dvije stvari. Teške, jake, pa vi ste jačina, vi ste tsunami, vi ste odgovor. Oni su jučer došli, samo da se prošetaju i uslovno rečeno da istetoviraju jedan drugog. A mi od one tetovaže iz Jugoslovenske narodne armije nemamo ništa, osim znanja Merdana, osim znanja ovoga čovjeka iz sedme muslimanske, koji su svoje znanje stavili na raspolaganje Kur'anu i Sunnetu. Danas se svi Arapi dive vama, turisti koji dolaze, pričajte im o šehidima. Sve im pokažite šta u Bosni ima. I 505. i 7. muslimanska, i zenički vitezovi, i 7. muslimanska, i ova i ona brigada ožuči do bužima, jel? Ne predajte oružje, ko vas je prevario? Ako ste se 4 godine branili, zašto ste dali 11.7.? A toliko ste jaki bili. I niste bili nervozni. Hoćemo da ojačamo naše nervozno srce. Znate kako se ojačamo? Zadao bih svim političkim partijama ove godine, prenesite svugdje po svim gradovima, nećete više biti načelnici, 114 gradova je u Bosni. Svaki načelnik mora otići u Tekiju, gore u Vukeljića, i dati bejat da će služiti ovome narodu. Samo ako prekrši, odmaga sutra, vidi kako preko noći ove hoće da, ali prije nego što odu, oni hoće još 200-300 hiljada maraka, oni savjetnici okolo. A da ovaj čovjek, ova organizacija nema ništa. Kako ste vi ovo sve organizovali? Ja vam se divim. Ja ne znam odakle ste vi, koju markicu, kako, ali to je iz vaših džepova. Vi majke, Amine, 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 vi majke Hatiđe, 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 vi majke Fatime, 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 pejgamber je rekao 3 puta majka. Što prodajemo majke? Prodali smo majke pa su ih silovali, kad smo ostavili oružje, to je prodavanje. Ne ostavljaj, jer Allah nas duži, jeli. Pripremite koliko možete, Kur'an, habl. E, izgleda da smo nervozni, malo smo Allaha i srca, jeli. I nema hušua.
već Q7, Q8, široke gume. Široke gume mora imati Merdan. Široke gume mora imati udruženje ovo iz sedme muslimanske da obilazi sve ove gradove i da nađe 114 ljudi koji će dati bejat da čuvamo Bosnu i Hercegovinu, jel? Ne treba nam NATO. Pa vidite, oni ne, kaže nama ne treba NATO. E onda malo da preplaše Bošnjake, Cvijanović vam je prije 2-3 dana rekla, ali nije smjela da kaže, ali je rekla. Šta bi vama danas ekscelencija mogla da kaže, jel? Koja je ovo, da ne kažem, koja hoćete da kaže, koja je ovo jedinica? Ambasador, znate li koja je to jedinica? Ne smiju nama da govori. Ali ona je rekla, uveli su nam sankcije, nama, Srbima, pravoslavcima, da malo Bošnjacima oči zamašu. Pa Bošnjaci, ko Bošnjaci? Kaže, jes dobro, jel? Jes dobro, jel, jes dobro. To je samo zbog nas uvedeno. A znate ko nam je uveo sankcije? Ko nas je svezao? Ko je zabranio da uvozimo oružje? Ujedinjeni narodi. Ko je formirao 1948. godine na tlu Palestine takozvanu državu Izrael? Ko? 15.5. Ko? Da ne bi bili više nervozni, ja ću ovdje stati. Ja neću dalje. Ja bi mogao s vama sa 100.000, sa milionom bi mogao ovako razgovarati. Sa 2,5 miliona Bošnjaka u Bosni mogu ovako razgovarati. I Bogu da razgovaram sa 5-6 miliona Bošnjaka koji se nalaze širom svijeta. Nisu oni krivi. Mi. Kad smo svi mira, jel ode islam u Tursku i narod ko narod ode? Ne, idi iz Bosne. Jačaj Bosnu, vraćaj sinove. Ide velika pobjeda! Idu vam dvije zastave, jedna iz Bosne, jedna gore oko. Da ne kažem, da ih ne optuži. Blizu je njih. Možda iz njihovih gradova. Ali eto, da ne idem, molim uzvišenog Allaha, da nas ovako stalno skuplja i zahvaljujem se svome bratu koji me pozvao. Nisam vam se pripremao.